Kako bi se zaštitila svetska kulturna baština područja posebne namene, urađen je nacrt prostornog plana kao i izveštaj o strateškoj proceni koji je predstavila Republička agencija za prostorno planiranje u saradnji sa Saobraćajnim institutom CIP iz Beograda. Danas imamo prilike da učestvujemo na javnoj prezentaciji prostornog plana područja posebne namene kulturno-istorijske celine Starog Rasa sa Sopoćanima. Taj prostorni plan je, kao i svi planovi područja posebne namene u nadležnosti Republike, prema Zakonu o planiranju i izgradnji. U toku je javni uvid. Javni uvid je započeo 11. jula i kao što je zakonom predviđeno, javni uvid traje 30 dana. Mi praktično koristimo mogućnost da tokom ovih javnih prezentacija u direktnom razgovoru sa građanima i sa interesovanom javnošću raspravimo određena pitanja, damo određene instrukcije i na neki način da vidimo kakav je ono što zovemo u planiranju socijalna prihvatljivost planskih dokumenata. Mi praktično idemo jednom logikom da svaki planski dokument mora pre svega da ima ekonomsku opravdanost, ekološku održivost i socijalnu prihvatljivost, tako i sa ovime. Jeste da je kulturno dobro glavni motiv, ali kulturno dobro u jednoj multietničkoj sredini, u multikulturalnoj sredini, to je kulturno dobro koje je iz svetske baštine, prema tome to je jedna komparativna prednost za gajanje identiteta ovog područja. Javnoj prezentaciji su, osim građana, prisustovali i predstavnici gradske uprave. Saradnja sa obrađivačem prostornog plana je bila dobra, što znači da smo mi uspeli da sa do zonu zaštite sa 90 km svedemo na oko 12-12,5 kvadratnih km. Međutim, i pored tog smanjenja zona zaštite, mogu reći sa stanovišta svoje pozicije, sa pozicije pomoćnika gradonačelnika za prostorno planiranje i urbanizam, da ipak nismo zadovoljni sa postignutim rezultatima. Naime, iskreno rečeno, smatrali smo da će uslovi gradnje biti daleko liberalniji, uslovi za legalizaciju bespravno sagrađenih objekata biti daleko liberalniji i mi ćemo svakako upotrebiti sva svoja zakonska sredstva da dobijemo što bolje uslove kako bismo bili u službi svojih građana, zašto su nas jednostavno građani i birali. Prostorni plan je, to je najveći planski dokument znači, koji postoji u jednom gradu. I ovom prilikom bih pozvao sve građane Novog Pazara koji pronalaze sebe u ovom planu, znači čiji su objekti u granicama ovog obuhvata, da obavezno dođu u prostorije gradske uprave, informišu se o svojoj lokaciji i da ukoliko njom nisu zadovoljni, obavezno podnesu primedbu u pisanom obliku. I normalno mi ćemo to posle dalje proslediti vladi, vlada će odlučivati o tome i nadam se da će što više naših primedaba biti usvojeno. Svi zainteresovani građani Novog Pazara i pravna lica mogu obaviti uvid u nacrt ovog plana, kao i izveštaj o strateškoj proceni u periodu od 11. jula do 9. avgusta svakog radnog dana od 9 do 14 časova.